Da. Dopalimo svećice. Ajde, jedna. I drugu. I dve. Aha. Da smo upalili. A čekaj. Po polako bole. Moramo ponoviti i brzo ugasi kad se kaže 3-4. Čekaj, i boki mora malo da malo, stoje. Da gore svećice, pa onda ćemo da gasimo, nećemo odmah. Čekaj ćemo. Ne, čekaj malo. Čekaj. Malo se čekaj. Bole neka gore malo svećice. Ti odmah hoćeš da ih ugasi. Da dugo gore. Da. Tu mora malo duže da gori bole. Nemoj da mrdaš sa stolice. Sad će da donesem svećice i da ugasim. Evo, je li gotovo? Da. Gotovo? Ja duvam. Ti ćeš da duvaš. Dobro. Evo, samo polako. Polako. Jače. Jače duvaj. To. Tako, bravo. Bravo. I kako se dimi. Dve svećice si ugasio. Još jedna, guvaj. To. Nemoj tako blizu, čoveče. Gotovo i... Mek. Jesi ugasio? Ugasio si, dobro.